U Republici Srpskoj sutra prije podne umjereno oblačno, sunčene periode i slabu kišu samo ponegdje, popodne prolazno jači pljuskovi u centralnim i istočnim predjelima. Vjetar slab do umjeren sjevernih smjerova na planinama u jakim naletima. Temperatura danas bila je od 21 do 27, sutra jutarnja od 12 do 21, dnevna od 22 do 29 stepeni. U četvrtak postepeno toplije i sunčanije vrijeme, ali i dalje će biti nestabilno uz povremenu pojavu kiše i lokalnih pljuskova sa grmljavinom u drugom dijelu dana. Moguće su i lokalne nepogode, temperatura od 26 do 32 stepena. U petak prije podne malo toplije i sunčanije vrijeme uz dnevni razvoj oblaka, poslije podne promjenljivo uz povremene pljuskove sa grmljavinom na istoku i zapadu, temperatura od 27 do 33 stepena. U subotu popodne očekuje se jaka kiša sa grmljavinom i temperatura od 17 do 30 stepeni.